Poštovani gledalci, pratite informativni program Radio Televizije Braničevo za 8. januar 2018. godine. Najprije da vidimo najvažnije vesti. U crkvama u Petrovcu, Kučevu i Velikom Gradištu održane su tradicionalne liturgije. U Velikom Gradištu i ove godine se nastavlja lepa tradicija, lomljenje velike čestnice. Potpisani ugovori sa studentima koji su ostvarili pravo na stipendije opštine Petrovac na Mlavi za školsku 2017-2018. godinu. U Požarevcu autosedišta za bebe i u 2018. godini. U crkvama u Petrovcu, Kučevu i Velikom Gradištu su 6. januara održane tradicionalne liturgije i paljenje badnjaka. Lepo vreme doprinelo je da crkvena dvorišta budu puna pravoslavnih vernika. U Velikom Gradištu i ove godine se nastavlja lepa tradicija, lomljenje velike česnice. U crkvi Svetog Arhangela Gavrila građani su i ove godine 7. januara nakon jutarnje božićne liturgije imali priliku da učestvuju u lomljenju česnice. Najsrećnijima je pošlo za rukom da pronađu neke od dva dukata koji su se nalazili u ovoj velikoj česnici. U petak je u velikoj sali opštine Petrovac na Mlavi obavljeno potpisivanje ugovora sa studentima koji su ostvarili pravo na stipendije opštine Petrovac na Mlavi za školsku 2017-2018. godinu. Predsjednik opštine Petrovac na Mlavi, gospodin Duško Nedinić, obratio se studentima i poželio im da budu uspešni studenti kao i dobri i uspešni ljudi. Studentima je uručen i prigodan poklon opštine Petrovac na Mlavi. 9. januara u Velikoj sali Skupštine opštine Veliko Gradište Dragan Milić, predsjednik opštine, potpisaće ugovore za dodelu sredstava sa sportskim klubovima i društvima po konkursu sprovedenom za 2018. godinu. Ove godine 37 udruženja dobilo je sredstva iz gradištanskog budžeta. U Požarevcu autosedište za bebe i u 2018. godini. Predsjednik Saveta za bezbednost saobraćaja Dragan Stanojević podsjetio na razloge pokretanja ove akcije. Savet je na osnovu raznih istraživanja zaključio da na teritoriji grada Požarevca i Braničevskog okruga čak 70% najmlađih učestvuje u saobraćaju na nebezbedan način. Kako bi se to promenjalo u saradnji sa lokalnom samoupravom, pokrenuta je akcija da se svakoj novorođenoj bebi u 2017. godini pokloni autosedište. Na ovaj način se povećava bezbednost najmlađih učesnika u saobraćaju, a roditelji materijalno pomažu. Zakon je propisao da se mališani moraju prevoziti u takvim autosedištima i mi samo pomažemo da bi se to i ostvario, rekao je Stanojević. On je upozorio roditelje da autosedišta koriste na propisan način, u čemu će im svakako pomoći uputstvo koje ide u sedište. Grad Požarevac će u 2018. godini obezbediti autosedišta za novorođene bebe, ali će i na druge načine pomagati porodicama. Za nabavku autosedišta opredeljeno je 3 miliona dinara, a rebalansom ćemo opredeliti još sredstava za ovu i narednu godinu, obećao je gradonačelnik Bane Spasović. Sledi još jedan kratak pregled najvažnijih vesti. U crkvama u Petrovcu, Kučevu i Velikom Gradištu održane su tradicionalne liturgije. U Velikom Gradištu i ove godine se nastavlja lepa tradicija, lomljenje velike česnice. Potpisani ugovori sa studentima koji su ostvarili pravo na stipendije opštine Petrovac na Mlavi za školsku 2017-2018. godinu. U Požarevcu autosedišta za bebe i u 2018. godini. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas. Ostanite uz program Radio Televizije Braničevo. Prijatno.